Ukrajina će vratiti sve gradove koje je izgubila u sukobu sa Rusijom, uključujući i Severodonjeck, rekao je sinoć ukrajinski predsjednik Vladimir Zelenski. On je istakao da je 45 ruskih projektila i raketa pogodilo Ukrajinu u protekla 24 časa, što je opisao kao ciničan pokušaj slamanja duha njegovog naroda, prenosi Reuters. Gradonačelnik Severodonjecka Oleksandr Strjuks ranije danas je saopštio da su ruske snage u potpunosti zauzele taj grad. Kasnije je i ukrajinska vojska potvrdila da su se njene snage povukle iz Severodonjecka. Portparol ruskog ministarstva odbrane Igor Konašenkov saopštio je da su Severodonjeck i cela teritorija industrijske zone hemijske fabrike Azot pod kontrolom snaga Luganske narodne republike.